Zoran Vukojević, zvani Vuk, star 31 godinu, zaštićeni svedok, saradnik u procesu protiv zemunskog klana. Ubijanje 3. juna 2006. godine. Njegovo telo nađeno je u šipražju kraj autoputa Beograd-Zagreb, nedaleko od Surčinskog aerodroma. Zoran Vukojević Vuk poslednji put je viđen živ tog jutra 2 sata iza ponoći. U 2:15 sati iz njegove kuće u Zemunu izašao je nerazvojni pratilac i prijatelj Jugoslav Vuković. Zaštićeni svedok se vratio da spava. Sat kasnije, prema policijskom saopštenju, u Višegradskoj ulici, nedaleko od ulaza u urgentni centar, pronađen je mrtav muškarac sa prostrelnom ranom u donjem delu grudnog koša. U toku uviđaja, kojim je prisustvovao i istražni sudija Okružnog suda u Beogradu, u džepu žrtve nađena su dokumenta na ime Zorana Vukojevića. Tog trenutka u centru policije je javljeno da je ubijen svedok saradnik. U mrtvačnici su žrtvi uzeti otisci prstiju. Proverom je utvrđeno da žrtva nije Vukojević, već dugo traženi Zoran Pović, zvani Pova, koji je u bekstvu od ubistva srpskog premijera Zorana Đinđića. Tokom tog dana kod hale Limes pronađen je zapaljen Audi A6, a sumnja se da iz njega izbačen Pović. Oko 8 sati prijatelji i ukućeni su primetili da svedoka saradnika nema, obaveštena i policija. Primećeno je odmah da je žičana ograda koja opasuje Vukojeviću kuću u jednom delu iskidana. Nađeni su još neki sumnjivi tragovi. Telo koje je policija pronašla u šipražu na autoputu ka Sučinu bilo je polunago. Žrtva, čiji je gornji deo tela bio zapaljen, imala je na sebi samo majicu. Odmah se posumnjalo da je reč o Vukojeviću, što je nešto kasnije i potvrđeno. Na mestu uviđaja brzo je stigao istražni sudija Beogradskog okružnog suda Vuk Tufekđić, tužilac kao i čelnici policije. Dovedeni su i psi tragači, ali od ubica ni traga. Prebijan, sečen noževima i tako izmasakriran, a još živ umotan je u celofan, pa zapaljen. Bačen je u raku iskopanu 50 metara od mesta na kom je pronađen u šumi. Tako zapaljen i izmasakriran, puzao je još nekih 50 metara. Vukojević, koji je bio šef obezbeđenja Dušana Spasojevića Duće, među prvima je dobio status svedoka saradnika. I to početkom oktobra 2003. godine. U aprilu 2005. godine, iza zatvorenih vrata pred većem specijalnog suda, govorio je o svemu što je znao o zemunskom klanu. U autu koji je zapaljen, forenzičari su uzeli DNK tragove i na osnovu tih tragova ustanovljeno je da je Vukojevića ubio pripadnik zemunskog klana Aleksandar Simović, koji je ubrzo uhapšen u jednom stanu na Novom Beogradu. On je bio u bekstvu od 12. marta 2003. godine, a za njim je bila izdata poternica da je učestvovao u atentatu na predsjednika vlade Republike Srbije Zorana Đinđića. Na suđenju za ubistvo Vukojevića, Simović je negirao da je učestvovao u tom ubistvu. Apelacioni sud u Beogradu 18. jula 2014. godine potvrdio je presudu specijalnog suda kojim je pripadnik zemunskog klana Aleksandar Simović osuđen na 20 godina zatvora zbog brutalnog ubistva svedoka saradnika Zorana Vukojevića Vuka.